Predstavnici dva udruženja poručili su da se konačno mora stati u kraj kriminalu u pravosuđu Bosne i Hercegovine. Njihov zahtjev za ostavku predsjednika i članova VSTS-a uslijedio je nakon objave spornog audio snimka u kojem Tegeltija s drugom članicom savjeta Milijanom Buhom navodno dogovara imenovanje njene sestre za sudiju u jednom od sudova. Među okupljenima u Sarajevu danas je bio i otac stradalog Dženana Memića, Muriz Memić, koji se već gotovo 5 godina bori da istina o ubistvu njegovog sina izađe na vidjelo. Davno su trebali riješiti ubistvo Dženana, ubistvo Davida, neliječenje na Dinj Smajlović. Svima je jasno o čemu se radi. Evo vidimo, političar se petaju, Milorad Dodik odmah je skočio da štiti, ide na nacionalizam, nije ovo nacionalizam, Milorade. Evo ljudi iz Banja Luke, evo nas iz Sarajeva, svi smo ugroženi. Čim se ukaže prilika, pravimo velike proteste. Evo moramo i mi poštovati tu situaciju sa koronom. Mi znamo, s koronom moramo živjeti, ali ne moramo živjeti sa ovakvim kriminalcima u pravosuđu. Janko Testen iz Banjalučkog udruženja građana Put pravde također je podsjetio da i Sarajevo i Banja Luka već godinama muku muče kako bi dokazali ubistva Dženana i Davida. A onda nas ganjaju i optužuju zato što smo donijeli dokaze, umjesto da optužuju i ganjaju ove lopove koji su zaštićeni od Visokog sudskog tužilačkog vijeća u Bosni i Hercegovini, zaštićeni od policije, zaštićeni od tužilaštva, i to je velika sramota za ovu našu zemlju. Čitava Bosna i Hercegovina zna šta se desilo i kako se desilo. Jedno tužilaštvo ne prihvata to i vodi svoje suđenje, istrage vodi u nekim pravcima u kojim oni misle da treba da vodi. Amina Hodžić-Smajlović, majka djevojčice kojoj je u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu zabranjeno liječenje, a cijeli slučaj postao poznat nakon što je otac bolesne djevojčice doktoru prislonio plinski pištolj na glavu, zbog čega su ljekari održali proteste dok su građani protestovali zbog zabranje liječenja, poručuje da je jasno o kakvom se sudstvu radi. Djetet kojem nije bila pružena zdravstvena zaštita i koja je trebala da ima neodgodivu pomoć, oni su odbili to. I kad smo predali tužbu, tužilaštvo je nakon godinu dana kazalo da nema krivičnog djela. I onda nam je to čisti primjer kakvo tužilaštvo i ko nam vodi sudstvo. Predstavnici udruženja iz Sarajeva i Banja Luke istakli su kako je njihov zahtjev prilika članovima VSTS-a da svojom ostavkom dokažu da im obraz nije đon.